Premijera dečije predstave Ružno pače, koja je rađena po tekstu Hansa Christiana Andersena u režiji Davida Alića, bit će odigrana u četvrtak 21. septembra u 11 sati i 30 minuta. Ovom predstavom Narodno pozorište Pirot počinje novu sezonu. Alić je i do sada sarađivao sa Pirotskim pozorištem i režirao 8 dečijih predstava koje su bile nagrađivane. Ružno pače nudi deci raznolik pogled u vremenima kada se gotovo svaku u nekim trenucima osjeti odbačenim, istakao je Alić. I ovog puta taj izbor nekako je vrlo lako došlo do izbora Ružnog pačeta kada smo razmišljali šta bi mogli da radimo, jer je nekako imamo osjećaj da smo i Saša i ja u konsultaciji osjetili da je trenutno, pa moguće čak reći možda i nažalost, najbolji trenutak za Ružno pače u nekoj današnjici gde deca odrastaju, puna raznolikosti, puna forsiranja da moraju da izaberu da li su ovo ili su ono, pa društvo u tom trenutku ne prihvata njihovu, kako kažem, ono što oni zapravo jesu i zbog toga bivaju ružna pačad. Glumac i umetnički direktor Narodnog pozorišta Pirot Aleksandar Radulović istakao je da će i nova sezona biti prepuna kvalitetnih predstava za decu, ali i odrasle. Osim reditelja Davida Alića, imamo i dramaturga Ivora Martinića, poznatog svetskog, evropskog dramaturga, zatim kostimografkinju Milicu Grbić-Komazec, koja je već radila sa nama, i kompozitorku Dudu Buržujku. Eto, to su neki osnovni podaci vezani za predstavu Ružno pače. Direktor pozorišta Lazar Penčić zahvalio je medijima koji redovno prate rad ove ustanove kulture, a glumcima i saradnicima poželeo uspešan početak nove sezone. Želim da vama kažem da ste vi naši heroji iza kamera o kojima se malo priča. Ja znam koliko ste vi radili za vreme leta, za vreme kulturnog leta organizacije. Tako da, ljudi, svaka vam čast, najpre sam to hteo da vam kažem, ja želim da naglasim da mi imamo izuzetnu saradnju sa svim lokalnim i regionalnim medijskim kućama i nadam se da će tako i ostati u budući. Nemam ja šta, samo da poželim srećnu i uspešnu novu pozorišnu sezonu, vidjet ćemo se češće. Prva repriza predstave Ružno pače je 26. septembra u 11 sati i 30 minuta na sceni Narodnog pozorišta Pirot.